Do treće godine djevojčica Anja Sekulić iz Teslića bila je zdravo i veselo dijete, a onda je oboljela od rijetke progresivne Batenove bolesti s kojom se bori već 2,5 godine. Lijeka nema, ali ima šanse da se bolest zaustavi. Sve je, kažu roditelji, počelo sa napadom epilepsije, a potom je djevojčica počela da gubi motoričke funkcije, mentalne sposobnosti i vid. Vezana je za krevet i neprestanu brigu roditelja i bake. Batenova je bolest nervnog sistema koja nastaje mutacijom gena zbog nedostatka određenog enzima. Napredak u zaustavljanju bolesti napravila je američka farmacija, koja je došla do enzima koji prečišćava moždane ćelije. Tretmani na enzime rade se u Londonu, Rimu i Hamburgu, ali Anja zbog sve težeg stanja nije mogla da uđe u uži krug liječenja, pa su roditelji spas potražili u Kini. Mi ne možemo čekati proljeće, mart, april, kad će ponovo ona otvoriti, jer ona će i oslijepiti, prestaće i vodu piti, jest već teži guta sada. Znači, mi moramo pothitno u Pekinu transplantaciju moždanih ćelija. U potrazi za spasom svoje djevojčice roditelji nisu prezreli da pokucaju na sva vrata, ali je bolest neprestano napredovala. Nadu ne gube. Terapija matičnim ćelijama u Kini mogla bi da uspori simptome i vrati joj neke od izgubljenih funkcija. Mi s tim kupujemo i vrijeme, zato što će biti genska terapija i ponovni primaju na enzime u tim evropskim klinikama. Borit ćemo se dokle god bude ikakve šanse da se ona izliječi. Mnogi su priskočili u pomoć za spas male djevojčice. Otvoren je i humanitarni broj 1411 koji je u funkciji do 31.12. Svaka darovana marka za ovu djevojčicu i njene požrtvovane, ali nezaposlene roditelje, nada je više da će da se izbore sa uznapredovanom bolešću. Samo za tretman matičnim ćelijama u Kini potrebno je $29,000. U svijetu ima oko 470 oboljele djece, a Anja je jedina u BiH koja se bori s ovom opakom bolešću. Šansa postoji, ali je vrijeme dragocjeno.